Revija više od 90 filmova, kanskih pobednika, pobednika iz Venecije i San Sebastijana. Za filmofile je dovoljna pozivnica da rezervišu svojim kalendarima termin od 18. do 24. jula, do kada će na Paliću po 22. put biti organizovana revija najboljeg što evropska kinematografija nudi u ovom trenutku. Festival će otvoriti The Hereafter Magnusa von Horna, a izdvaja se i najava da će ljubitelji filma po prvi put na prostoru letnje pozornice imati 3D projekciju, i to filma čuvenog Wima Wendersa Sve će biti u redu, kao i činjenica da će ovogodišnji festival ponuditi i dve svetske premijere. Kada smo krenuli da pravimo program, prva lista filmova je izgledalo suviše onako bombastično, i onda smo malo razmislili da vidimo da ipak Palić je nešto sasvim drugo, i Palić je uvek bio okrenut ka otkrivanjem novog, i to je možda najveća prednost Palićskog festivala u odnosu na ostale, pošto obično svi festivali prikazuju iste filmove, i onda smo se vratili na naš Palićski kurs i sastavili ovakav program. Osim takmičarskog, festival će kao i svake godine imati i druge selekcije poput Mladog duha Evrope, Paralela i sudara, Ekodoksa. Uživanje na festivalu trebaju da upotpune nesvakidašnje i ekskluzivne izložbe, tradicionalne žurke i zanimljiv muzički program. I ove godine festival postavlja pitanja i traži odgovore kroz debate, koje će ove godine biti posvećene sučeljavanju onih koji su za i onih koji su protiv GMO hrane. Ono što nas brine, a to pred vama smem da kažem, 10.000 ljudi ili više manje u Subotici, mnogi su otišli. Ja se nadam da će turistička ponuda, koja je to ove godine i taj rubijol vezan za turizam, i činjenica da u isto vreme kada je festival će biti ATP turnir na Paliću, da će to ipak doprineti da svi ovi programi neće ostati bez publike i da neće ostati nezabeleženi. Kako pozitivna tradicija nalaže da krem evropske kinematografije bude prikazan na Paliću, tako negativna nalaže da budžet festivala svake godine bude manji. Ove godine iznosi oko 25,5 miliona dinara. Tako je situacija, tako je stanje u zemlji, zna se koliko se izdvaja za kulturu, da su to minimalna sredstva, iako zvuče možda ovako, ne znam, nekome ti milionski iznosi zvuče, ne znam, puno, ali ne može se organizovati ovako nešto bez novca. I ja mislim da u skladu sa sredstvima koje smo dobili od grada, republike, od pokrajine, možemo da izguramo ovaj program. Najaktuelnije informacije o učesnicima festivala, raspored projekcija i sve ostale informacije možete da pronađete na zvaničnoj internet prezentaciji festivala, kao i na zvaničnoj Facebook stranici.